Dobro jutro svima. Danas je redoviti proces unutarstranačkih izbora sa Hrvatske zajednice. Biramo čelnike na županijskim, gradskim, općinskim organizacijama, zato predsjednike. To su izbori unutar godine dana. Obaveza je po statutu da se oni održe 6 mjeseci nakon određenih lokalnih izbora, dakle sada stvaramo strukture stranke na razini od temeljnih ogranaka do županijske zagrebačke organizacije koji će upravljati strankom do idućih lokalnih izbora, što smatramo da je dobro i korisno i u svakom slučaju proces je demokratski, želimo da prođe uredno, da nakon toga svi mogu otvoriti poslu i raditi za, naravno, jačanje Hrvatske demokratske zajednice i organizacije na svim razinama, isto tako da dati svoj doprinos lokalnoj, gradskoj, županijskoj i konačnici nacionalnoj politici stranke.